الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم ما بعد يا شو أكو درجة أكو شيء بيتي لكش بولي تسجد Čovjek ima, draga moje braće i poštovane sestre, brojna svojstva kojim se treba okititi kao mu'min, da bi mu ta svojstva, da bi promijenila i njega i njegov život i da bi on tim svojstvima mijenjao i ljude oko sebe. Jer nema boljeg islama i nema boljeg mu'mina od praktičnog vjernika koji ono što kaže ili ono što je čuo pretoči u svoju praksu. To je to. U protivnom pričati je lako. Pričati zna svako. Ja vjerujem da svako od vas zna sjesti ovdje i održati nama predavanje. Pripremiš se malo, nađeš sebi nešto i što ćeš kazati ljudima i to je to. Neko duže, neko kraće. Ali sve to što smo čuli i kazali, to pretočimo u praksu, e tu nastaju, znači, tu nastaju, jel tako, problemi. I tada ljudi pokazuju tu svoju jeli, nemoć. Od lijepih svojstava kojim se vjernik treba okititi jeste iskrenost. Sidq. Svojstvo koje je uzvišeni Allah naredio vjernicima u svim situacijama. U svim situacijama. Ja, ejuha ladine amenu, ittaku Allah, wa kunu ma sadiq. Svi znamo značenje ajeta. Bojite se Allaha, o vjernici, budite sa iskreni. Omen yuti'i Allaha wa rasul, fa ulaike ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Wa hasuna ulaika rafiq. Ko bude pokoran Allahu i njegovom poslaniku, on će biti u društvu sa vjerovjesnicima i iskrenima, i šehidima, i dobrim ljudima. A kud ćeš bolje društvo toga? Pa je stepen sidika najbolji stepen nakon poslanstva. Prvi stepen nakon poslanstva, stepenicu niže. I ta iskrenost može biti u čovjekovom nijetu, može biti u njegovim riječima i u njegovim djelima. Pa je iskrenost učenjaci kažu, kada govori o iskrenosti, o nijetu, kaže en ja'lemel insanu enne dunja je huzuha men sebeq oma inda Allahi je huzuhu men sadeq. Kaže, dunjaluk se dobiva i dunjaluk dobiva onaj koji je brži, koji pretekne. A ahiret, ono što je kod Allaha, dobiva onaj koji je iskreni. Dunjaluk ti dođi na pijacu u 12, u pola jedan dođi. A, to je pitanje, hoćeš šta prodati. Jer se treba doći ranije. Za ahiret nije tako. Možda ljudi koji su živjeli da pretekneš čovjeka koji živio u drugom hidžreskom stoljeću. U trećem hidžreskom stoljeću ti ga pretekneš. Da budeš iskreniji od njega, da budeš bolji mu'min. Nisu svi ljudi iz prvih generacija bili, šta? Ibn Musejb i Katade. Bilo je tu i obično naroda, kao što smo mi obični narod, je li tako? Pa ga možeš preteći. Ali da budeš šta? Iskren. Da pokažeš tu svoju, je li tako? Iskrenost. A šta uzvišeni Allah azzawajal kaže za munafike? Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Munafici pokušavaju da prevare Allaha. Nema iskrenosti. On glumi iskrenost. On želi, tijelom pokazuje iskrenost, a u srcu je nešto suprotno tome. Allah njih izvrgava tome što hoće da, jeli, da učine sa svojim gospodarom, tebarake, vatea. Imam Ahmed je zabilježio u svome musnedu od Abdullah ibn Amr ibn al-As radijallahu anhuma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, arba'un men kunna fihi fama alayhi mafatihu min ad-dunya.
Kaže, ko pri sebi bude imao četiri svojstva, neće mu smetati ono što ga promaši od dunjaluka. Imaš četiri svojstva i prolaze vozovi blaga i zlata pored tebe i ti se samo smješkaš. Nisi ništa izgubio. Jer to što je prošlo, niko dunjaluk sa sobom ponio nije. To što se radio, izgrtao, to će nekome ostati. Kaže, sidkul hadis, da bude iskren kad govori. Samo istina. O hifzul emane. I da čuva emanet koji mu je povjeren. O husul huluk. I da ima lijep ahlak. Da se lijepo ophodi prema Allahovim stvorenjima. O ifetun fi matam. I da jede samo halal. Da jede samo lijepa jela. Četiri stvari. Prvo spominje šta? Sidkul hadis. Da čovjek govori samo šta? Istinu. Hifzul emanet, da čuva emanet. A emanet je, kako kaže Imam el-Kurtubi u svome tefsiru, kaže, emanet je sva vjera. Inna aradna l-emanete ala samavati u alardi u al-đibal, fe bejne i jahminneha, u ešfakne mina u hamaleha l-insanu, inna u kjane zalumen džehula. Emanet koji je ponuđen brdima i nebesima, kakav je to emanet? Čega? Emanet da nešto sačuvaju? Emanet je najveći emanet vjere. Namaz je, ti si u emanet, dok su namazu, to je emanet. Da se ne okrećeš lijevo, desno. Da ga obaviš u njegovom vremenu, to je emanet. Da ga obaviš na propisan način, da se smire, to je emanet. Da pozoveš druge na namaz, to je sve emanet. Pa nije emanet samo dao si nekome da ti sačuva nešto. Buharija i Muslim su zabilježili od Rebu Sejd al-Hudrija radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže, ljudi u tim džennetskim stepenima vide jedni drugi kao što vi, kaže, vidite iznad vas sjajne zvijezde koje su na krajnjem istoku ili zapadu. Kaže, zbog udaljenosti velike među njima. Mi zvijezde vidimo da su male zato što su daleko. E tako je stepeni u džennetu, velike razlike. Znači imaju i ti stepeni nekakvi koji su gore veliki. Pa su ashabi kazali, Allahu poslaniče, kaže, to je samo za vjerovjesnike. Mi dole to vidimo, ali to je za vjerovjesnike. Mi nemamo sa tim ništa, to je drugi svijet. Pa im kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bela, svakako, والذي نفسي بيده رجال آمنوا بالله وصدقوا المرسلين. Kaže, ne, nije tako, kaže. To je za muškarce koji vjeruju u Allaha i koji su povjerovali poslanike. Pogledajte kako je jednostavno doći do stepena za koje za sahabi pomislili šta da su to stepeni koga? Vjerovjesnika. Nema veći stepen. Ne može niko biti iznad vjerovjesnika u džennetu. Kaže, riđalun, muškarci. Nisu žene, nego muškarci imaju te stepene. Pa muškarci imaju u džennetu stepene koje ne mogu dobiti žene. Koji vrijede samo šta? Za muškarce, a nikako za ženski rod. Naravno, vi mene gledate. Čudno to što nešto se rekao, Boga mi, šubeli je to, a valja nam i doći kući. Ma spomenuti su muškarci spomenuti, ali to obuhvata i žene. Sve jednu nagradu koju muškarac ima u džennetu ima i žena, osim ako ima dokaz da to vrijedi samo za muško. U protivnom, nagrada je ista za muškarca i za žene. Žene će na sudnjem danu gledati u lice uzvišenog Allaha kao i muškarci. Nema nijednog dokaza koji bi izdvojio žene iz tog propisa. Uzvišeni Allah azuđel kaže, ومن يعمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فاولئك يدخلون الجنه ولا يظلمون نقيرا. Ako bude radio dobra djela a bio vjernik, svejedno da li bio mu muškarac ili žena, min zekrin au unsa, muškarac ili žena, oni će, kaže, ući u džennet i neće im biti nepravda učinjena koliko nakir. Nakir vam je, uzmite datulu, pojedite i onu košpicu okrenite, vidjet ćete ima ovako nešto da je
tačkica jedna udarena. Svaka datula, košpica od datule, mora imati šta tu? Tačku. To je nekir. Evo, posle predavanja poješćemo 10 kg, pa ćete vidjeti da se uvjerimo, je li tako? Samo radi čega? Da se uvjerimo. Svaka ima, ta tačka blaga, ima kitmir, ima fetil, ima nekir. To je sve u datuli. Kitmir je ona korica, tanka. Tanka kad odlepiš, ona... A fetil je ono u sredini gdje se spaja datula, ima ovako kao vlakno jedno izvučete. I time se navode primjeri. Želi se kazati nešto mizerno malo. Neće biti nikakva nepravda učinjena. I kaže uzvišeni Allah azzužel, men amile salihan min zekerin au unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. Kaže, ko bude radio dobro, bio muškarac ili žena, a uz to je vjernik, mi ćemo mu dati, kaže, da lijep život proživi i nagradit ćemo ga shodno najboljim djelima koje je činio. Nisu naša djela sva ista, jel tako? Tvoj namaz nije svaki isti. Nije namaz koji je sklanjao tamo negdje u nekakvoj džami, jel, prošao su prolazu ili si sam negdje klanjao ti na radnom mjestu, mašina lupa ti pored glave, i tvoj namaz koji si prvi put došao u Meku i ulaziš u harem i klanjaš namaz. Nisu isti. Pa ćeš biti nagrađen shodno najboljim dijelima koja se čini. I kaže uzvišeni Allah azzužel, ome jamel mine salihati ohuve mu'minun, fela je hafu zulmen wala hadma. Ako bude činio dobra dijela i bio vjernik, neće se, kaže, bojati nepravde i neće se bojati zakidanja nikakvih. Sve bio muškarac ili žena, iste nagrade. Pa kad se spomenu muškarci, ne misli se muški rod, samo njih. Međutim, to je, učenjaci tefsira kažu, min babi taglib. Spomenuti su muškarci, ali obuhvataju šta i žene, je li tako? Kada je poslanik sa osanime poslan okupio ljude, popeo se na safu i počeo dozivati, ja beni Adi, ja beni Fihr, dođite. Pa su ljudi krenuli, ko doziva, El Emin doziva, brzo. Niko se nije dvoumio da dođe da čuje, jer znaju da ne mogu čuti nego dobro. Ko nije mogao doći, poslao je nekoga da ga zamjenjuje, da čuje šta je to. To je kod Buharije hadis. Pa kad je popeo se poslanik, kaže, da vas kaže, obavijestim da je, kaže, vamo dole jedna konjica iza ovog brda ili ovoj dolini, da se sprema da nasrnu na vas, da vas istrebe. Bili mi povjerovali, kažu, ma džarrebna alejke illa sidq. Kaže, o tebe nismo čuli ništa nego istinu. Nemamo, neću da, ja neću izlaziti uopće da provjeravam dole jesu li oni ili nisu. Ako ti kažeš da jesu, to je to. Kaže, ja sam vam, kaže, opominjač prije bolne kazne. On je htio da oni svjedoče protiv sebe, ja tako, vjerujete mi, znači, e ako mi vjerujete, onda mi povjerujete. Pa je onda progovorio najnesretniji među njima. Pa je rekao, kaže, tebben leke sa ire lijevom eli hada džematen. Kaže, proklet bio ostatak dana, jesi nas zbog toga iskupio. Oni su onda shvatili, je li tako, šta su radili? Posvjedočili protiv sebe, pa je uzvišen je Allah zaželo objavio, tebbet jeda ebi lehebi mu tebbe. Jer je to je bo leheb kazao. Pa imate, vi imate, mnogo je sidika.
ko će mi spomenuti pet ljudi koji su siddikun i da bi se smio zaklesti da su siddikun? Ko spomene pet, ja ću spomenuti mu 1000. Reci. Pa tako je, svi poslanici siddikun, jer je stepen poslanstva veći od čega? Tako da kažeš, ne mi spomeni pet muslimana. I ti mu spomeniš pet mu'mina. Mu'min je iznad čega? Iznad muslimana. Tako, to vam je to. Svi poslanici, a bilo ih je na stotine i na hiljade, čak u hadisu je Buzaral, tako da je bilo 124.000, iako hadis ima prigovora mu, što tiče lanca kao lanca, međutim, svi poslanici siddiku. A poglavar svih iskrenih je naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem. Ebu Bekr je iskren. Merijema je od iskrenih. Šta kaže uzvišeni Allah? Ummu siddiqa, kana je kulani, pa'am. I njegova majka je iskrena i oni su konzumirali hranu. Oni su konzumirali hranu. Njih dvoje nisu bili bogovi. Jusuf je siddik, svakako. I spomenut je kao takav u Kur'an. Od ashaba koji su siddikun još je Ebu Zer el-Ghifari. Imam Ahmed je zabilježio u svome Musnedu da je poslanik sa osvame rekao: ma azalletil khadra wala aqallatil ghabra min zi lehđetin astaka min Ebi Zer wa huwa šebihu Isa ibn Marijam. Kaže, nije natkrilo nebo, niti je držala zemlja na svojoj površini čovjeka koji govori, koji priča iskrenijeg od Ebu Zera. Kaže, i on liči Isau sinu Marijaminu. Liči mu, kažu neki učenjaci, po takvi, po zuhdu, po, znači, ovaj, jel tako, nekim osobinama. Nije isključeno da to može biti šta i da liči po izgledu fizičkom, jel tako? Nije ni to isključeno. Pa je Omer kazao, kaže se, fakale Omeru kel hasid. Pa je Omer rekao iz zavisti. Allah poslanik kaže, hoćemo mi to njemu, hoćemo mi to zapamtiti da je to tako i što s njega tiče, on je zaista takav. Jeste, kaže, pamtite to o njemu. Imajte to na umu da je on takav. Omer šta? Zavidio. Zašto? Zato što je razuman. Zato što ima razum. I vjernik koji ne zavidi drugom, on nije razuman. Ali zavist koja se tiče ribte, a nije zavist koja se tiče da nekome da nestane njegovo šta? Blagodat. Ti vidiš čovjeka hafiz Kur'ana, lijep uči Kur'an, i ti, bil ti volio ništa? Ništa, ko sjediš pored njega, ništa ne bi. Vidiš drugog čovjeka da radi nekakav hajr dobar, napravio 50 džamija, ti ništa. Nikad nisi poželio da napraviš džamiju, Boga mi. Ti si neprijatelj samome sebe. Pa ovaj hased koji je spomenut od Omera, to nije hased da ove blagodati nestanu Ebu Zeru, nego bi on volio šta? Isto, iako je Omer iznad Ebu Zera. Ali Omer svoje skromnosti, jel tako? Nikad Omer nije rekao umete Muhammedov, znate vi, ko je Omer? Ebu Zer nije, kaže, nikada držala zemlja iskrenijeg na sebe od Ebu Zera. Naravno, ne misli se da je braća Ebu Zer bolji od Ebu Bekra. Sa razumijem. To se želi ukazati na odliku Ebu Zera. Međutim, nije na stepenu Ebu Bekra. I zato svakom je od vas savjetujem da pročita priču primanja Islama Ebu Zera. Imate je kod muslima u Sahihu. Za naredno druženje, znači gdje bude bilo, da svi pročitate. Ko ne pročita, nije problem, ni to nije sporno. On ima, znači, on će, ima iskupninu tamo na livadi.
koji je bio tamo, vidio je kako se iskupljene rade, on će iskupiti se. Kod muslima u Sahihu, pročitajte Islam Ebu Zera, kako je primio Islam. Pa ćete vidjeti ko je Ebu Zer. To će vam biti dovoljno. Samo njegov, kada je došao u Meku, kako je postupio. Za ne povjerovati. I sve ovo što vidite, hrabre, ove nešto, on se tamo negdje prsi. Pogledajte Ebu Zera kako se je prsio. I šta je bila hrabrost. Pročitajte pa ćete vidjeti ovaj, gdje su drugi hrabri od Ebu Zera. Pa ko su iskreni? Uzvišeni Allah za žel kaže u Kur'anu: "Vallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humu siddiqun wa shuhada'u 'inda rabbihim. Lahum ajruhum wa nuruhum." Kaže ko vjeruje u Allaha i u njegove poslanike, kaže oni su iskreni. Znači nije stepen iskrenosti ograničen na Ebu Bekra, na Ebu Zera i na Merijem alejhisselam i na poslanike. Allah je otvorena vrata svakome da se natječe čovjek i da bude na sudnjem danu sa poslanikom sa najvišim stepenima dženeta, Firdevs. Vrata otvorena svakome ko želi. Ali je najgore, povlačim riječ. Nije dobro da čovjek ima niske ambicije i da kaže, Boga mi, samo uđu dženet. Samo da pre... Jer kad uđeš, nema više, nazad više nema. Samo da je to, meni ništa više ne treba. I čovjeka ne smije spriječiti, taman da je veliki griješnik, da dovi Allahu da bude sa poslanikom za dženet. Može li biti? Može biti. Može Allahu prositi sve to što čini? Definitivno. Zar nije poslanik Islama Muhammed za osam rekao, moj šefat je za one koji čine kebair, velike grijehe od moga umeta. Moj šefat je za njim. Pa čovjek, svako je griješnica. Ovo ne znači da neko kaže, Boga, ma ko je tako fino, hajr, lijepo. To mi je trebalo. Ja 10 godina slušam, ali nisam čuo tu rečenicu lijepu. I onda on, jel tako, kauboj u odori islama. Pod izgovorom da će šta imati? Šefat i da azve Allah, da će oprostiti, jel tako, mnogim ljudima. I još smo spomenuli hadise koji govori, jel tako, ovaj, terhiba u ulasku u dženneti, čovjek koji ima 99, oni, jeli, da će mu biti registara ispred njega, pruženo sve grijesi i tako dalje. Tama. Ne želi se to. To je tebi podstrek da budeš bolji, a ne da budeš gori. U protivnom, ko su bili najbolji? Ko su najbolji ashabi? Ko će im kazati? Četvrca, jesno. Posle njih ko? Ostala šesterica. Jeste ikada čuli da neko od njih rekao, Boga mi, ono, postaje poslanik, kaže, ja sam, Boga mi, ono, ja sam sad raja. Meni je džennet obećan i to je za... On je bio takav i tako se ponašali svi, kao da nikada džennet svojim očima vidjeti neće. I strahovali, bojali se i radili, tako dalje. Pa ne smiju čovjeka tekstovi koji govore o tergibu, koji ga stimulišu i motivišu da ga navede da bude šta? Ne ide, nije to niko kazao. Postio Ramazan, uradio to i nakon toga ne želi se time kazati, jel tako, ovaj, kao ni tekstovi koji zove za tergib, za plašenje, da čovjek izgubi nadu, pa da šta nakon toga više, jel tako, ne radi ono što bi ga dobro milosti. Ka'b ibn Malik. Ko je čuo za Ka'b ibn Malik? Je li neko čuo za tog čovjeka? Meni se nešto ovaj, ima li neko s ove lijeve strane koji će dobiti knjigu u desno, inšala, ruku, da nam kaže Ka'b ibn Malik. Jeste ikad čuli za... Aha. Ostao je za bitke na Tebuku, ashab. Ashab nije izišao na bitku na Tebuku. Njegova priča, pročitajte kod Buharije u Sahihu. Neobavezno. Dovoljno je što smo zadužili sa pričom Ebu Zera.
On je izostao za bitke na Tebuku. Kaže, nije Allah, kaže mi svoju veću milost, nije mi Allah veću milost ukazao nakon moga islama od toga što me je učinio iskrenim kada je u pitanju taj moj izostanak na bitci na Tebuku. Jer su dolazili munafici, lažno se zaklinjali i tražili opravdanja. Poslanik sam primao od njih. Wallahi, ja Allah poslije, wallahi, wallahi, nisu, wallahi. Allah poslije će to u redu. Primao, 80 i nešto ljudi došlo, zaklinju se, od svakoga primio, to je spoljašnost tvoja, ti to tvrdiš, dalje izme tebe je Allah. Šta je radio Kjab ibn Malik? Da ne bi sad cijelu priču pričali, to je dugo, to će možda jedne prilike posebno jednom druženju da o toj priči pričamo. Jer ona je tako, je to lijepa priča, da zaslužuje da se o njoj govori par predavanja. Ali eto, bar u jednom da je sažmemo. On je, kaže, ja sam došao kada je ovaj poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, otišao, nije on uspio stići kako je planirao i tako dalje. On je počeo savjetovati sa svojom rodbinom. Šta misliš, šta da kažem Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, i da to bude potaman. Pa jedan mu da prijedlog, pa drugi prijedlog. Kaže, kad sam čuo da poslanik kaže, dolazi i kaže u Medinu, kaže, sve mi je to izlapilo. I znao sam, kaže, da me ne može spasti nego istina. Da budem iskren. Ništa drugo. Kaže, pa su dolazili ljudi, ulaze u džamiju, pričaju. Pa je poslanik sam primao od njih to opravdanje njihovo. Kaže, pa sam ušao ja. Pa kaže, kada je me vidio, kaže, osmijehnuo se osmijehom ljutita čovjeka. Osmijehom ljutita čovjeka. Čovjek ponekad može biti, može se osjetiti ponekad cinički, ismijavajući se, osmijeh, ismijavaš se time. Može biti osmijeh zadovoljstva i dragosti, a može biti osmijeh ljutnje. Uzvišeni Allah spominje u Kur'anu osmijeh zadovoljstva. Sjećali se nekog je? Aha. Sa Sulejmanom, ali sam kaže fetebeseme dahiken min kauliha, kaže pa se osmijehnuo smijajući se. Pa dobro, što smijajući se? Što će osmijenuo se i završi. Što će smijajući se? Braću, u Kur'anu svako slovo ima svoje mjesto. Nema ništa. Ta riječ koja je došla, ona ti objašnjava da je Sulejman osmijenuo se zadovoljan time što je taj mrav kazao. Kaže, pa sam prišao, kaže, sjeo ispred poslanika. Kaže, Kjab, kaže, šta te je spriječilo da iziđeš? Zar nisi, kaže, imao jahalicu? Kaže, Allahov poslaniče, kaže, da sam sjeo, kaže, ispred nekoga od dunjalučara, od ljudi, ovi obični, kaže, meni Allah dao kaj sposobnost govora, ja sam vješt govornik, kaže, ja bi izišao ovaj radostan, ne zna šta će od radosti. Ubijedio bi ga da sam ja u pravu i da to opravdanje moje da je kulminacija, završeno. Ali kaže, Allahov poslaniče, vallahi, kaže, da ti ja pričam jednu priču, kaže, pa Allah objavi, kaže, povodom mene, kaže, ajete. Kaže, Allahov poslaniče, kaže, vallahi, kaže, nisam imao opravdanje. I vallahi, kaže, nikad nisam bio bogatiji i nikad nisam bio sposobniji i jači da iziđem do ovoga puta, ali nisam izišao. Pa mu kaže poslanik, sam kaže, što se tiče ovoga, rekao je istinu. To je na račun onih drugi, je li tako? Što se tiče ovoga, rekao je istinu. Znači, oni drugi, ha. Kaže, ustani, kaže, dok Allah ne presudi. Pa je ustao i otišao, dok uzvišeni Allah nije presudio, objavio ajete. وَلَا سَلَاسَةِ الَّذِينَ خُلِّفُوا حَتَّى إِذَا ضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ وَضَاقَتْ عَلَيْهِمُ الْأَنْفُسُهُمْ Allah je oprostio i onoj trojici koji su خُلِّفُوا. Šta znači خُلِّفُوا? I kako je prevedeno to kod nas u Kur'anu? Izostali za bitke? Ima li ko prevod Musafa na telefon? I ona trojica koji su šta? To ti je, ako ti je tamo po strancama, to ti je
ovaj prvi ajet na 206. strani, vidi gore. Ona trojica koji su šta? Hulif. Misli se čiji je slučaj odgođen. Ako je prevedeno koja su izostali za bitke, nije prevod precizan. Treba čiji je slučaj odgođen. Jer je 50 dana trajalo dok je došlo šta? 50 dana, to je bilo za Kjaba 50 godina. Pa je uzvišen, Allah uzvišen, oprostio mu. A, znači, čiji slučaj... E, čiji slučaj bio odgođen, a ne koji su... Jer ovaj halnefe znači zaostati, izostati da nisu izišli u bitku. Nije to. Nije to ciljano. To je u sklopu toga, međutim, poenta je ovdje u odgađanju čega. Nije poenta, braće, što nisu izišli. To što nisu izišli trojica sahaba, izišla je velika skupina s poslanikom, sa osrme. Nego je poenta u kako je uzvišeni Allah odgajao ashabe i kako je poslanik se odgajao. I da nama to bude pouka. Kaže Kjab ibn Malik, kaže, ja nijednu bitku nisam izostao, nijednu vojnu nisam izostao. To je prvi put se desilo. Pa je slučaj odgođen 50 dana, nemao, nije nikojim selam smio nazvati. Selama nema. Svo mamiđi Čebu Katadina zove selam, kaže, vallah mi, kaže, nije odgovorio. Nije rekao, pa dobro, alaikum selam. Nema niko, Allahov poslanik ne vidi. To je Allahov poslanik zabranio tamo njima. Amidžić, Amidžić, pazi opet. Nije to mala stvar, rodbinska veza. Kaže, vallahi mi nije odgovorio. Pa sam rekao, kaže, Ebu Katade, znaš li, kaže, da volim Allaha i poslanika sa osam. Znaš da nisam ja munafik. Kaže, Allah zna. Kaže, kad mi je to rekao, kaže, preskočio sam, kaže, ogradu, kaže, i zaplakao i otišao. Ti Allah te Allah. Pa je od te počasti da su ajeti zbog njega objavljeni u pozitivnom kontekstu. Hajde ti reći sad, ovaj, pa je to Kjab ibn Malik, ne ne u Kur'anu, naravno da je došlo u sunnetu, to je dovoljno. Ali je Kur'an, budući da je samo mutevatir, onda je ta potvrda šta? Je li isto kad dođe naredba u Kur'anu i u sunnetu? Nije. Jeste, vidiš? Pa dobro, moj misli samo da ti kao učenjak imaš pravo na svoje mišljenje, ali imaju i drugi učenjaci, ali tako? Evo, ja halim se, možda nećemo složiti sa jednim. Braćo, nema razlike između toga kad dođe naredba u Kur'anu ili sunnetu. Nikakve razlike nema po pitanju rada po tome. Samo što je Kur'an sav prenešen kao mutevatir i sa te strane je šta? Jači od toga, nema razilaženja. Jer je Kur'an, prenošenje Kur'ana je najveći oblik mutevatira. S te strane je Kur'an jači definitivno oko toga. Nema, ali po pitanju rada, došlo nešto u vjerodostojnom hadisu i nema razilaženja među ulemom da je hadis ispravan i Kur'ana ti zadužen da radiš po jednom i drugom i ne možeš kazati ovaj, jeste jahi, ali to je došlo u hadisu. I zato kad nekome nešto kažeš, propisi, on kaže, a ima li to u Kur'anu? Odmah mu zalijepi upitnik iz prijeda i straga od glave do pete. Znači, islam je samo šta? Kur'an. Samo Kur'an. I to je danas moda. Pazite, danas su ljudi izloženi jednoj modi koja uništava temelje islama. A to je da se poigravaju ljudi sa sunnetom kako žele. Kažu, ne, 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 ima li to u Kur'anu? Molim te. Molim te. Svaki Ramazan imamo jednog našeg dobrog hađiju, dedu. Ima čovjek 90 i nešto godina. Beton. Klanja 20 rekjata teravije iza imama, stojeći, a uči imam na svakom rekjatu po stranicu. I prije toga, farzi, posle toga, vitr, 30 koliko se rekjata već klanja zajedno. Ne pomjeri. Ko beton. Kaže meni, ja kaže, ja ne vjerujem, kaže, ništa od hadisa. Ni u šta od hadisa.
I citirajme ajet u kome uzvišeni Allah kaže فَبِي أَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ u suri Al-Mursalat. I u koji govor nakon ovog govora vjeruju? Ja sam pokušao što je do mene, međutim naišao sam na zatvorena vrata, na blindirana vrata. Znači čovjek nikakvog prostora ne da. Svim mojim pokušajima i hadžija, najveći je apsurd da dolaziš na teraviju, jer teravije u Kur'anu nema. Pa ako hoćeš iskreno za istini za volju, i apsurd dođeš i na podne namaz. I opće da klanjaš podne namaz, jer ga nema u Kur'anu. A o broju rekiata da ne pričam. Ja kad klanjam podne, jedan rekiat, super. Na put pola rekiata. Jer u Kur'anu ima šta? Kraćenje namaza. Bez broja. Hadžija, kako ćeš ti dalje? Vrata su zatvorena i ne da sebi prići. Allah, Allah ti dao svako dobro. 20 rekiata klanjaš, ja ti zavidim. Ja bih volio biti tako. Mi sad, dok 40 upređujemo, je tako, već 4 terapije svaki dan piješ. Tako koristiš. I više si na bolovanju nego na radnom mjestu. A čovjek je završio fakultet prije 70 godina. Fakultet. Znači kada ljudi, kada je osmoljetka bilo nešto baš veliko, po pitanju obrazova, to smatrao visoko obrazovan čovjek, on imao fakultet. I odbija sunnet. Pa šteta. U smislu šteta što čovjek, on se polomi, ali odbija, znači, sunnet u potpunosti. Nikako ga ne prihvata. I zato, braćo, nije poenta u brojnosti dijela, u obimu, nego u čemu? Kvalitet. Da bude kvalitet. A taj kvalitet dolazi kroz sunnet. Da bude radi Allaha, i da bude u skladu. Taj čovjek što došao u džamiju klanja 20 rekiata, došao radi nekoga drugog mimo Allaha. Allah, ne bi stavio 20 rekiata na jednom mjestu, nepomičan. Znači, ali nema ovoga drugog, a to je da bude u skladu sa sunnetom. Naprotiv, on poriče sunnet u potpunosti. I to je moda danas. Da ljudi izlaze, da pričaju i igraju se sa Sahihul Buhari. Vjerujte, ja se ne bi tako mogao igrati s knjigama Novotara. Jer Novotar, je li sve u svemu pogriješio Novotar? No nije, naćite knjige od najvećih Novotara gdje je spomenuo određene stvari koje stoje, koje skladu sa šarijetom i dokaze iz Kur'ana i sunnata i tako dalje. Pa morao bi to šta? Izdvojiti. Ali se ljudima daje prostor da se igraju sa Buharijom. To igra sa Islamom. Jer nije cilj Al-Buharija kao ličnost. Buhariju niko ne zna, Buhariju niko vidio nije od oti, niti znao njegov isto, nego je ciljan je Islam. Isto tako, iskrenost u riječima. Čovjek kad govori da bude iskren. Kad se zaklinje, došlo u hadisu kod Ibnu Mađe s vjerodostojnim lancem, da je Ibnu Omar rekao, kaže, čuo je poslanik sallallahu alejhi ve selleme čovjeka da se zaklinje i kaže o ebi, i tako mi moga babe, i tako moga babe. Ko je taj čovjek bio? Njegov babo Omer. On je čuo Omer, ali on neće da kaže koga, šta. Jer ponekad se vraćao ashabi, nisu tako odmah nužno bilo spomene ime. Čuo je poslanika čovjeka. Ja Ebu Bekr, ja Omer, ja Talha, ja Zube. Nije, sve je propis jedan. I zato ćete naći među ashabima ponekad da cilja sebe, ali kaže, i vidio je Allahov poslanika čovjeka. A vidio je u stvari koga? Njega. Ali ne spominje
Kako Ajša kaže, kad spitali mu selemu, kažu, pitali su Ajšu, kažu, je li poslanik samo kaže, kad je postio, šta je ono pitanje žena, kaže, Allahov poslanik je, kaže, ljubio je, kaže, jednu od svojih žena izlazi u džamiju, pa bi se osmijehnula. Taj osmije, znači, već kazi, treba sve biti jasno. Pa sluško do mu seleme, kaže, umu seleme, kaže, Ajšana majka, tako kaže, da je on ju ljubio, izlazio u džamiju, je to tako? Kaže, što se tiče, kaže, mene nije, a kaže, što se tiče nje, ne znam. Jer Ajša je bila Ajša. Da. I s pravom je bila Ajša. Ne zato što je samo nju volio poslanik. Ajša je prije te ljubavi prema njoj kao Ajša je faqih ummeta. Znate li, braćo, da ima 1200 hadisa vezani za fik, osnove fika. 300 tih hadisa prenosi Ajša. Četvrtinu fika Ajša prenijela. I onda neko priča pred njima, nije ciljana Ajša, nego je ciljala to što je prenijela. To je ciljano. Protivno Ajša, da Ajša nije postojala nikada. I da svi ti hadis prenešeni doneseni, islam je opet šta? Potpuno islamu ništa. Nego se ciljaju prenosioci. I zato napad na ashabe, najveća opasnost u tome je napad, što je to napad na islam. Pa onda nakon toga što je napad na Allahu, drage robove i tako dalje, ali je rušiti islam veći zločin i grijeh nego rušiti čovjeka, jednog taman bio ashab. Kaže poslanik sa osaname, nakon što rekao Ibn Omer, kaže, čuje poslanik sa čovjeka koji kaže, tako mi, kaže, nemojte se, kaže, zaklinjati očevima, Allah vam to zabranjuje, kaže, ko se bude zaklinjao, kaže, neka se zakune Allahom i neka bude iskren. A onaj kome se je zakleo, neka mu povjeruje. Kaže, a ko nije zadovoljan kad mu se čovjek Allahom zakune, kaže, pa taj nema veze sa Allahom. Nisi ti od Allahovih dobrih robova. Ti mi ne kaže, vallahi, kaže, Boga mi ne znam, ta mi zakletva nikako ne. Jedne prilike, jedna žena kaže, drži dijete, kaže, ovo nešto, ponese malo nešto. Hajde, gdje, kaže, zakuni se, kaže, Allaha mi. Ne, kaže, ne, ovo je to, kaže. Zakuni se ti time, kar je koga držiš. Tako mi ovoga. Pa ću ti šta? Povjerovati. Kako ćeš povjerovati? Neću ti povjerovati kad činiš teuhid, nego ti povjerujem kad činiš širk. Je li tako? E, to vam je to. Nego ću ti povjerovati šta kad činiš širk. Isto tako kada se čovjek zaklinje, treba se zaklinjati shodno onome što se od njega traži da se na njega zakune. Kako? Od tebe neko traži da se ti zakuneš za određenu stvar. I ti se zakuneš. Ali se zakuneš dvosmislenim govorom koji se može razumjeti na jedan od dva načina, što se zove tevrija. Jel u redu? On kada je od tebe tražio da se zakuneš, ti si dužan da se zakuneš shodno i na način i na ono što on traži od tebe, a ne što stina niti u svome srcu. Kako? Čovjek ukrao pare. Kaže, zakuni se Allahom da nisi uzeo njegove pare. Kaže, tako mi Allaha, nisam uzeo njegove pare. I nije ti u svome srcu ovoga momenta iz njegovog džepa. Je li u redu? Tako mi Allaha, nisam uzeo njegove pare, a nije ti da mu zakleta bude šta? Ovoga momenta iz njegovog džepa. Niti nisam uzeo njegove pare prije 8 godina. Pa on je u nijetu sebi šta?
on je skrojio sebi na šta se nijeti, na šta on daje zakletvu. To ne vrijedi. Ti se moraš zaklesti na ono što ja tražim od tebe da se zakuneš. A ne na ono što si ti sebi, šta? U protivnom, ja se zakunio, ja se nemoj zaklinjati. Ti imaš pravo da se ne zakuneš. Ja se zakuni iskreno, ja se nemoj zaklinjati. A nemaš to pravo da ti, ja tako, ti sebi nešto, to je iznimno dozvoljeno negdje kad bi bilo, ovo je po pitanju hakova, jel u redu, prava, da tako nečiji hak uzurpiraš, timla, ali tebi čovjek kaže, ti sakrio alima u kuću i došla svita da ga traže, jel kod tebe u kuću, zakuni se da nije. Ne, to je drugo. Wallahi nije kod mene. Moj brat Muhammed. Moj brat Muhammed je šta? Nije. To je drugo, to su iznimke nekakve. U protivnom, traži od tebe neko da zakuneš zbog hakova i prava. Nema, tu ja imam nijet, ja sam, on je rekao, ali ja sam to sebi nešto tamo skrojio i toga nema. Da bude iskren čovjek šta je u svome? Zaklinjanje. Da bude iskren u svome? Zaklinjanje. Isto tako u djelima. Vi znate svi za onu trojicu koji su bili u pećini. Kada se stijena jedna odvalila pa im tako zatvorila put. Pa je svako od njih dovio svojim djelom dobrim koje ima. Pa tamo gdje su bili iskreni, to je pomoglo. Iskreno djelo te spašava kod tvoga gospodara. Meni ne smeta. A mislim da nije ovo ne treba smetiti. Da tako? Gost došao, to je njegovo. Otvorite prozore, on će izići. Ali da vas promaši nešto na što pričamo, zbog insekta, mislim da to ne zaslužuje. Allah da vas ako dobro. Pa su dobili šta svojim dobrim? A dobra djela koja nisu bila mehanička, ja došao i ja sam njega otklanio. Bitno je da sam ja otklanio tu teraviju 20 rekiata i to je to. Nije to. Cilj je da bude ibadet iskren. I zato je Abu Bekr nije pretekao ljude sa puno zekijata i posta, nego je pretekao šta? Bima vokare fi kalbi, zbog što je imao. Pa kad bi se iman stavio Abu Bekra jedan tas vage, iman u metar drugi tas vage, kažu prevagnuo bi iman Abu Bekra. Naravno, to nije hadis. Tako. Kaže da storije čomara i radi ono. Bez obzira, hoće se kazati, bilo to ispravno kao riječ čomara ili bilo neispravno, nije bitno, hoće se kazati, znači da je to srce ima veliki udio u svemu, u čovjekovim djelima. A srce je šta? Spremište čega? Iskrenost. I zato ti ne možeš zavriti u moje srce, niti ja u tvoje. To je između našeg gospodara, Azeođel, i to je to. Imaju pokazatelj neki koji, ali osnova je znači da je to između čovjeka i njegovog gospodara, te barake, u teatru. Došlo u hadisu koga bilježi Ibnu Mađe u svojim sunenima s vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ibnu Amra, da je poslanik sa upitan ko su najbolji ljudi. Kaže, kullu mahmumil kalb saduqil lisan. Kaže, svako ko je mahmul srca i koji iskreno govori. Kažu, znamo šta je iskreno, šta je to. Kaže, to je srce, kaže, čovjeka koje je čisto, bogobojazno, u kome nema griješenja, nema nasilja, nema zlobe i nema zavisti. Čisto srce. Nikome ne zavidiš od muslimana. Zavist, braćo, zavist je musibet. Znate šta je zavist? Ko upali sebi
furnu. Znate šta je furna? Znate šta je furna? Furnu zavisti u svojim prsima, on će prvi u njoj izgoriti. Ti crkni i ja da crknemo od muke zato što je ovaj tamo neko nešto dobio nekakvu blagodat. Da se polomimo. Mijenja šta? A gdje je posebno? Zašto je zavist posebno opasna? Ko će mi kazati? Hajde. A, ne, ne, može Fendi. Ne. Zašto je zavist? Jeste, jeste. Fendi, a ti, vi morate biti sretni što imamo dozvoljeno nikog da budete ovdje među nama. Zato što nama je nezgodno priča kad ste vi ovdje. Tako nešto pogrešimo, pa nam onda tamo neko bilježi nešto, kaže, sad dođi vamo. Da vidiš šta si pričao. Ha? Ja, razbija se džemat. Kako je zavisno. Jeste, do duše. Je. Te, ja, sad nam miram više. Blagodat koju je ta čovjek dobio od Allaha. Aha. I ti, ako si na to, ljudi si na odredbu Allaha. Je, a, ej, u, ali me ovo morate nagraditi. Ako ništa Red Bull, bar onaj da se ne uspava gore do... Pa braćo, to je pitanje ovdje. Allah mu dao. Može neko nešto dobiti bez Allahove odredbe? Ne može. Allah mu dao tu blagodat, ti kao da kažeš gospodar moj, to nije trebalo njemu. Ja nisam s tim, nikako im prsa nisu smirana. Nema, s tim nemaš ništa. Ti možeš moliti, Allah daj imeni gospodar, to i bolje, nije problem. Ali da ti dođeš i da ti se tu protiviš, to, s te strane belaj. A to sad što govori čovjekova dobra, to je sve, jeste do duše, ali osnovni problem je u tome da čovjek nije zadovoljno ništa je uzvišenje Allah dao šta nekom. Ali dobro, je, to je sve tako, jeste, ja priznajem fakat Allah odre, ali on to ne zaslužuje. A otkud ti znaš da li on to zaslužuje, ne zaslužuje? Možda on ima dijelo između sebe i svoga gospodara skriveno koje niko ne zna, koje kad bi ti znao, ti bi još u većoj zavisti bio, ti bi crkao od njega. Ne znaš ti kakav je ko. I zato, braćo, suditi o ljudima i suditi njihovim postupcima i njihovo iskrenost, ulaz srca. To je najopasnija vrata koja se čovjek može otvoriti. Ti možeš kazati postupak je njegov neispravan. Nije problem nikakav. A to, šta je on time nije htio paziti? Ali dok je to htio, ovo nije skriveno nikome. On je sigurno želio to i to. A ko je želio to i to, ne može biti taj, a dok nije taj, on je onaj anamo. I otjerati njega u džehennem za svojim filozofskim nekakvim putevima i nekakvim zaključivanjima. Ti možeš kazati, njegov postupak nije ispravan. A možda imao namjeru iskreniju nego ja i ti bilo koje djelo kad činim. Je li tako? Pa ja sudim postupku, ali mogu suditi namjerama. Osim ako mi kaže šta? Čovjek kaže nešto otvoreno. Ebu Derda je imao roba kome je davao, ovce mu čuvao. I ode otaj rob jedan nog i slomi ovci nogu. Udaro, dok nije slomio nogu. Došla ovca, ide na tri, skakuće. Kaže, šta je ovo? Kaže, ja sam, kaže, to uradio. Kaže, namjerno, kaže, da te naljutim. Eto, hoću, htio sam i završio. Šta sad? Kaže mu, kaže, ja ću pobijeti, kaže, i tebe i onoga ko te nagovori da to uradi. Uradiš, to je šeitan. Kaže, idi, kaže, slobodan se. Pa ga oslobodi. Pa vidite razuma. Jer on zna, ako se budem svetio, nemate. Nećeš nikada imati više priliku da slomiš ovci nogu, jer će tvoje obode biti slomljene. Ali kaže, iznad toga bio, kaže, idi, kaj ti slobodan. Ali to mogu veliki. A mi smo šta? Nemojte se naljutiti, mi smo mali. Tako, definitivno, svi zajedno, džuture ovako. E, hajmo onda bar pokušavati oponašati ih u nečemu. Da im ličimo. Bar da ličiš, bar da, eto. Ako ništa drugo, ha. Kako kaže jedan arapski primjer, kaže, o inete šebuhe bil kirami felahu. Kaže, oponašati dobre ljude i plemenite, to je samo po sebi uspjeh. Dobro, braći, tematika ovoga sitka, ona je opširna. Ona je opširna i bitna je. Bitna je.
tiče se čovjekovog nijeta, tiče se njegovog srca. A srce je taj epicentar, spremište nijeta, iskrenosti, ispravnog vjerovanja. Pa da čovjek s vremena vrijeme malo samog sebe provjeri, testira. Ne smeta mu. A niko sebe ne zna bolje ili tebe od tebe samog. Tu ne može niko ulaziti. Ti znaš dobro sebe i gdje si ti krnjavost i ne treba niko dođe da te povuče za rukav i da kaže tako. Od nas niko nije pogriješio i da čini u porodici grešku, a da ne zna da je čini. Na radnom mjestu čini grešku, a da ne zna. Da čini grešku sa svojim imetkom. Rasipa ga, daje ga tamo gdje ne treba davati. Ili se dovoljno ne truje. Svako zna najbolje sebe. Provjeri se, ispitaj se. I to je put da se čovjek popravi. Ne ozorio da vas uputi na ono što je najspravnije. Popravi naše nijete, naše stanje. Sačuva iskušenja koje ne bismo mogli podnijeti na njegovom putu. Da nam najboljim od naših dijela učini zadnja od njih. Da nas proživi u društvu s našim poslanikom, sa osim iskrenim dobrim i šehidima, divni su oni društvo. Wallahu ta'ala, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi.